Naslovna fotografija je snimljena na periferiji Ugledara, gdje ruski borci koriste dimne zavese kako bi se neprimećeno privukli neprijateljskim položajima. Juče su stigle vesti da su ruski vojnici zauzeli grad u polukrug. Ruska vojska na ovom području koristi tenkove, minobacače i artiljeriju. Ukrajinska granata pogodila je stambenu zgradu u Donjecku. Podaci o poginulima i ranjenima se preciziraju. Stanovnici još prijavljuju granatiranje po trgu Batiščeva, Univerzitetskoj i Šahtjorskoj ulici. U pravcu Kupjanska ukrajinske trupe su isterane iz zapadnih predgrađa Dvoračnoje u oblasti Harkov. Ukupno je u tom pravcu likvidirano više od 30 ukrajinskih vojnika, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Oružane snage Ruske federacije napadaju naselja Grenjukovka i Senjukovka, severno od Kupjanska. Odesa je potpuno bez struje zbog incidenta velikih razmera na trafostanici Ukrenegro. Kako je saopštilo energetski holding DTEK, na trafostanici se dogodila druga velika havarija tog dana. Prijavljene su eksplozije u Kahovki u oblasti Hersona pod kontrolom Kijeva, objavljuju lokalni kanali. Prvi borci dobrovoljačkog bataljona Pavel Sudoplatov otišli su na liniju fronta u Zaporošku oblast. Vojska ima borbeno iskustvo, oni su također prošli višemjesečnu intenzivnu obuku, rekao je vršilac dužnosti šefa regiona, Evgenij Balicki. On je istakao da su vojnici opremljeni svim potrebnim i da su u toku borbene koordinacije.